Od 10 preduzeća sa najvećim brojem zaposlenih u Bosni i Hercegovini, samo dva su u privatnom vlasništvu, i to trgovačke kompanije FIS Vitez i Bingo Tuzla, koji su nedavno pokrenuli sopstvenu proizvodnju. Preostalih 8 su državni, što ometa razvoj tržišne ekonomije sa slabim ekonomskim napretkom. Ekonomisti poručuju da postoje 3 razloga nelikvidnosti državnih preduzeća. Prvi je problem što nivo vlasti koji upravlja nekim preduzećem nema jasan stav šta želi od preduzeća. Nisu usvojeni osnovna dokumenta koje bi svako preduzeće trebalo imati u smislu vizije, misije, strategije i plana. Članovi odbora javnih preduzeća se biraju po političkoj podobnosti, a ne po stručnosti, najčešće, nažalost. Sa treće strane, menadžment, obzirom nema od vlasnika i nadzornog odbora jasnu naredbu šta treba da radi, je ostavljen da odlučuje samostalno, što u suštini u koncept korporativnog upravljanja je dovodi do propasti kompanija. Ekonomista Zoran Pavlović se slaže da je loš koncept upravljanja javnim preduzećima s obzirom na to da se na njihovo čelo imenuju podobni partijski ljudi kao rezultat koalicionih dogovora, a ne stručnjaci. Mi moramo da razumemo da su javna preduzeća kao deca u porodici. Oni moraju ne samo da troše, nego i da doprinose ukupnom budžetu potrebnom građanima Republike Srpske. U 8 državnih preduzeća sa najvećim brojem zaposlenih su Šume Srpske, Željeznice Srpske i Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske. Iz opozicije napominju da zapošljavanje novih radnika nikada ne prestaje, pogotovo pred izbore. Ta preduzeća jesu poluga ovih stranaka da opstanu na vlasti. Vlast zloupotrebom tih preduzeća pravi sebi glasačku mašineriju i ta zloupotreba je u dva smjera. Jedan je zapošljavanje njihovog članstva ili obećanje građanima da će biti zaposleni, a drugo je novcem iz tih preduzeća finansiraju se te stranke i finansiraju se njihove kampanje. Tako da je jasno zašto je te i dalje ta preduzeća u vlasništvu države. Na toj listi su svi oni koji su zapravo ili gubitaši ili imaju ogromne dugove, tako da to je jedan začarani krug čiji uzrok u suštini u konačnici nije ekonomski, nego politički, i za rješavanjem tih pitanja apsolutno ne postoji nikakva politička volja, i tu se onda vraćamo na to pitanje da se kroz javna preduzeća i javne ustanove formira jedno stabilno biračko tijelo. Prema zvaničnoj informaciji Ministarstva financija Republike Srpske, zaključno sa 30. junom ove godine, samo Željeznice Republike Srpske imaju dug od 126 miliona maraka. Univerzitetsko-klinički centar ubjedljivo vodi među najvećim dužnicima prema Poreskoj upravi Republike Srpske.